Za izradu projekta razvoja centralnog bloka 4, odnosno centra Stare Pazove, opština Stara Pazova dobila je sredstva iz švedske vlade po međunarodnom konkursu za pružanje tehničke podrške pri izradi urbanističkih dokumenata Švedskog međunarodnog centra za lokalnu demokratiju. Ambasador Švedske u Srbiji Jan Lundin je nakon razgovora sa predsednikom opštine Stara Pazova Đorđem Radinovićem sa saradnicima, kome su prisustvovali i predstavnici švedskih kompanija Volvo i Scania, istakao da vidi mnoge mogućnosti dalje saradnje između dve države i za dolazak novih švedskih kompanija u opštinu Stara Pazova. Razgovarali smo o tome kako može sad napredovati i nastaviti saradnju između Švedske i Stare Pazove. Jedna oblast je blok 4, gde već se sarađuje u vezi održivog razvoja stambenog kraja ili regiona, tako da kažem, i može da se desi da možemo da nastavimo tu saradnju i da je proširimo. Što se tiče kompanija, tu je već Scania, Volvo, Husqvarna, to su vrlo velika švedska kompanija i ja mislim da je potpuno moguće očekivati da će se pridružiti još švedske kompanije. Kada je u pitanju razvojni blok 4, predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović je najavio da će u decembru biti usvojen plan detaljne regulacije kojim će se definisati pravila uređenja i građenja. Posebno treba podvući da tim uređenjem će biti rešeno pitanje parkiranja, koje je gorući problem u centru našeg centralnog mesta na teritoriji opštine. Sljedeća tema koja je isto jako važna i veoma važna, gde smo veoma zadovoljni da smo dobili pohvale ovih švedskih kompanija koja se nalaze na teritoriji opštine Stara Pazova, da su izuzetno zadovoljne saradnjom i da nemaju faktički nijedan prigovor na ono što su do sada imali iskustva sa lokalnom upravom u Staroj Pazovi. To je jedan ključan moment. Ambasador Švedske istakao da je pogotovo moguće intenzivirati saradnju u oblasti sporta. To je isto vrlo bitna privredna grana za Srbiju danas i ovaj sportski centar zaista ima veliki potencijal, ne samo za fudbal, nego za druge sportove i da bude i on faktor privrednog razvoja Stare Pazove i Srbije. I to može da se desi da švedski klubovi dolaze, recimo, to se već dešava, ali može još više da se deši u buduće i proširit ćemo tu vest. Kako su istakle obe strane, razgovor je bio konstruktivan, a nakon sastanka zajedno su ispratili i utakmicu između omladinskih reprezentacija Švedske i Srbije.